pozdrav svima, ja sam Hrvoje Tišta, mentor LGC Team Hrvatska, vidimo se u Ateni. Pozdrav svijete, ja sam Mario, ovogodišnji mentor ekipe Hrvatska, vidimo se u Ateni. Pozdrav svima, ja sam Marko, dio hrvatskog tima za FGC, vidimo se u Ateni. Pozdrav, ja sam Stela Jelašićić, vidimo se u Ateni. Pozdrav svima, ja sam Marin Kurešić i vidimo se u Ateni. Pozdrav svima, ja sam Fran Mance i vidimo se ove godine u Ateni. Veliki pozdrav svima, ja sam Marijan Večerin i vidimo se u Ateni. I'm gonna go to the hospital.